Međunarodni sajam građevinarstva i ekologije koji Šumadija sajam organizuje u partnerstvu sa Inženjerskom komorom Srbije i Skupštinom grada Kragujevca okupio je na jednom mestu 30 izlagača iz Srbije, Hrvatske, Slovenije i Grčke. Pored građevinskih firmi, kreditnih projektnih biroa, investicionih fondova kojih je bilo 30, osma tradicionalna manifestacija ove vrste u Kragujevcu privukla je stručnu javnost koja je tribinama i predavanjima predstavila inovacije u oblasti građevinarstva i ekologije. Ovogodišnje teme, energetska efikasnost, obnovljivi izvori energije, energetski efikasna gradnja, privukli su pažnju izlagači i posetilaca sajma. Predstavnici Regionalne agencije za ekonomski razvoj Šumadije i Pomoravlja tokom prezentacije projekta Legend uručili su predstavnicima gradske uprave dokument Generalni projekat i studija opravdanosti rekonstrukcije sistema grejanja i hlađenja zatvorenog bazena. Radi se o generalnom projektu sa studijom izvodljivosti za unapređenje energetske efikasnosti gradskih bazena. Gradski bazeni su jedan od naših najreprezentativnijih objekata i u dogovoru sa gradom smatrali smo da bi bilo korisno da iskoristimo evropski novac da izradimo projektnu tehničku dokumentaciju. Jer projektna tehnička dokumentacija, jasno je uslov bez koga se ne može ući u investiciju. Energije sve manje i sve skuplja, a zahtjevi su sve veći. Dakle, postoje resursi kao što je geotermalna energija, kao što je sunčeva energija i mnogi drugi koji se mogu koristiti i koji će svakako dati priliku da se uštedi iznos za plaćanje energije, a osim toga da se zaista omogući da bude racionalno korištenje energije u budućnosti. Zbog toga grad Kragujevac zaista čini napore da sagleda svoje mogućnosti u investiranje u ovom pravcu. Predstavnici lokalne samouprave su tokom prethodna tri dana predstavile koncept nove gradske odluke o podsticaju razvoja građevinske industrije na lokacijama koje su do sada bile zapostavljene. Osmi sajam građevinarstva i ekologije na Šumadija sajmu protekao je u znaku uspostavljanja poslovne saradnje i razmene iskustava između 30 kompanija izlagača i bogatog pratećeg programa sajma.